pečat večeras ovjerava ove priče. Dokidanje Republike Srpske, kako Savjet ministara uz Mehtićevu i Šarovićevu podršku pokušava da u zakonodavstvo uvede kaznu za negiranje genocida. Spoljna politika, zbog čega je BH diplomatija najgora u Evropi. Ko finansira i koliko novca su dobili novinari portala analiziraj.ba za monitoring dnevnika RTS-a. Zagreb ipak šalje nuklearni otpad na granicu sa BiH. Kakav je odgovor vlasti? Prvih pola godine mandata novog gradonačelnika Trebinja. O novinama, rezovima i planovima za pečat govori Luka Petrović. Preokret na Kosovu nakon izbora. Ramuš Haradinaj na koljenima. Za većinu potrebni mu srpski glasovi. Večeras nas gledajte od 21.15.